Na okruglom stolu možemo zajedno, gdje je bilo riječi kako poboljšati komunikaciju između građana i policije u cilju povećanja opšte bezbjednosti, govorili su predstavnici lokalne samouprave, policijske uprave, Savjeta za bezbjednost grada i misije OEPS-a u Srbiji. Načelnik gradske uprave za izvorne i povjerene poslove Novog Pazara, Almir Leković, rekao je na tribini da će na ovaj način biti bolja komunikacija između građana i policije u cilju povećanja opšte bezbjednosti. Je prilikom realizacije, odnosno utvrđivanja tog problema i rješavanja tog problema, utvrdio da je najbolje da izvršimo poboljšanje komunikacije građana i policije, a u cilju suzbijanja trgovine narkoticima i korištenja opojnih sredstava na javnom mjestu. To je prevashodni cilj bio. I evo sad smo na putu da vidimo možda i prve rezultate. Taj vid komunikacije, odnosno i poboljšanje ujedno označava i olakšavanje te komunikacije. On je također najavio da će građanima večeras u pješačkoj zoni dijeliti propagandni materijal u kome se nalazi detaljno objašnjenje o tome kako oni mogu da daju svoj doprinos ovom projektu bezbjednijeg i sigurnijeg Novog Pazara. Almir Vučeljic pred misije OEPS u Srbiji kaže da će ista misija i dalje nastaviti sa podržavanjem ovakvih i sličnih projekata. Misija OEPS u Srbiji će da nastavi i dalje da podržava, znači, kako državne institucije, tako i organi lokalne samouprave, nevladne organizacije, medije i sve ono što je u sklopu i mandatu misije OEPS u Srbiji. I naravno, generalno što se tiče sad teme odlučno protiv narkomanije, odnosno problematike narkomanije, iskreno se nadamo da ćemo biti u stanju da u skorije u bliskoj budućnosti podržimo izradu nekih novih strateških dokumenata na lokalnom nivou, kao što je recimo strategija za mlade, koja će shodno nekim prioritetima nacionalne strategije za mlade da se opet pozabavi pitanjima koja su prepoznata u strategiji za bezbedni grad. Tribina je organizirana u okviru projekta Odlučno protiv narkomanije, koji grad Novi Pazar realizuje u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština i zajednicom regiona i gradova Kraljevine Holandije.